Ovo je jedna od brojnih delegacija koju je ikada jedan međunarodni zvaničnik doveo u posjetu Bosni i Hercegovini, što daje na značaju ove posjete, a iz Turske najavljuju da će u istom sastavu Recep Tayyip Erdoğan biti praćen i u Zagreb i u Beograd, gdje putuje nakon posjete Sarajevu. U pratnji Recepa Tayyipa Erdoğana stigli su i turski šef diplomatije Mehmet Çavuşoğlu, zatim turski ministri unutarnjih poslova, trgovine, privrede, transporta i prometa, nekoliko turskih parlamentaraca, dva potpredsjednika vladajuće AK partije, brojni turski privrednici. I sastav ove delegacije razumijevamo, iako zvanično teme ove posjete nisu najavljene, niti cilj ove posjete objašnjen, razumijevamo dakle da će se govoriti kako o političkim, tako i ekonomskim pitanjima. Ekonomski značaj Turske u regiji nije zanemariv. Turska ulaže kako u bankarski sektor, tako i u privredu, ulaže također u obrazovanje, ulaže u medije. Ali ako analiziramo te brojke, vidjet ćemo da samo Slovenija uspjeva ostvariti suficit iz te ekonomske komunikacije s Turskom. Sve ostale zemlje bivše Jugoslavije su u značajnom deficitu. Najveća pokrivenost izvoza uvozom je u Sjevernoj Makedoniji i Srbiji, iznosi nešto oko 75%, u Bosni i Hercegovini je ispod 50%, na Kosovu recimo mršavih 16%. Kroz te brojke razumijevamo zašto je Turskoj značajna ova regija, zašto im je značajna komunikacija sa ovim zemljama. Možemo razumijeti možda kroz ove brojke i njihov konstantni politički interes za ovaj dio Evrope. Nije nebitno i treba se spomenuti da je posjeta turskog predsjednika i ovoga puta tempirana u vrijeme predizborne kampanje u Bosni i Hercegovini. Prije nekoliko dana u ovoj zemlji je zvanično počela kampanja pred nadolazeće opće izbore, a i tokom prethodnih općih izbora u ovoj zemlji 2018. Recep Tayyip Erdoğan je posjetio Sarajevo i tom prilikom čak prisustvovao jednom od predizbornih skupova stranke Demokratske akcije.